6. Da. I ove subote u Politici možete da čitate u jutarnjem programu, da vidite i da saznate. Dakle, predstavljamo vodiče dobre klinike prakse za takozvanu preponsku kilu. U Americi godišnje se zbog te dijagnoze operiše između 500.000 i 700.000 osoba. U Srbiji od 10.000 do 15.000. Ove kile o kojima mi govorimo pojavljuju se iz generacije u generaciju, pa će tako tvrde stručnjaci svi muškarci u jednoj porodici u kojoj je neko nekada imao ingvinalnu kilu, do 80. godine kad tad i dobiti kilu. Smatra se da su one posljedica naslednog poremećaja kolagena, javljaju se u kombinaciji sa povišenim pritiskom u trbuhu. Mogu biti indirektne kod mladih i starijih ili direktne kod starijih. Kile su kao takve uz operaciju žučne kese najčešće operacije na opštoj hirurgiji. Ja godišnje operišem otprilike 400 kila. Momentalno u Srbiji postoji sada, znači sigurno nekoliko stotina hiljada pacijenta sa kilom. Do svoje penzije ja ću možda operisati 5-6 hiljada. Mi smo organizovani koji se bavimo kilom u udruženju Hernologa Srbije, nas ima manje od 20 i čitavo to udruženje može da operiše godišnje do, moglo bi da operiše samo da radi kila, a radi druge operacije, znači na 20, 30, 40 hiljada kila. Šta to znači prema broju koji je više stotina hiljada? Znači, to je toliko velika patologija da pojedinci to ne mogu rešiti. Rezultat je u sistemski da se hirurzi koji su u udruženju Hernologa Srbije, to mi radimo već 10 godina, obučavamo druge hiruge modernim tehnikama operacije kila, tako da svi hiruzi budu obučeni da to rade. Najčešće su asimptomatske, bole kada počnu da rastu ili kada se komplikuju. Bola, potom i otok može da se javi na sredini prepone i da se spušta na dole, javlja se pri stajanju i naporu, nestaje tokom odmaranja. Kilu prati i nelagodnost, a one često postaju veliki estetski problem, ali mogu izazvati i ozbiljne komplikacije. Operacija kile može se radi u lokalnoj, opštoj i regionalnoj esteziji. Laparoskop operacija zahteva opštu anesteziju. Otvorena tehnika ima ih mnogo. Sada, po preporukama Evropske hernije asocijacije, njihovi guidance preporuka, koje smo mi u našem vodiču prilagodili uslovima u Srbiji, smatra se da je maltene zlatni standard za operacija ingvinalne kile liteštena tehnika koja se izvodi u lokalnoj anesteziji. To je otvorena tehnika za otvorni rez u lokalnoj anesteziji. To podrazumeva da pacijent dolazi peške na sto, operiše se, peške silazi sa stola, sve vreme razgovara sa hirurgom i nakon dva sata pacijent ide kući. Znači, odmah posle operacije ide kući. Na taj način se može operisati ne samo preponske, ingvinalne kile, nego i sve druge manje kile mogu tako da se rade sa ugradnjom protetskih implanta. Bolji kvalitet lečenja, uštede i ujednačeni standardi u celoj zemlji ciljevi su vodiča, odnosno da se iako preporuke iz vodiča nisu zakonski obavezujuće, primene u praksi. Drugi cilj, isto tako važan kod nas, je da će implementacija ovog vodiča dovesti do toga da se smanje troškovi. Kao što znamo, mi smo zemlja koja ima problema sa finansiranjem zdravstvene zaštite, a ove operacije po svojoj brojnosti, one nisu toliko skupe kao pojedinačne operacije, ali su jako brojne, tako da na ovako veliki broj pacijenata koji se operiše, kod nas preko 10.000 operacija godišnje u Srbiji, uštede mogu da budu značajne. I isto tako važan segment, treći, značaj ovog vodiča, je to što će se najverovatnije u budućnosti smanjiti broj komplikacija, a i na taj način smanjiti bolovanje, odnosno gubitak izostanak sa posla. Nacionalni vodič dobre kliničke prakse za ingvinalne kile, koji je napravljen prema evropskim i svetskim preporukama, ali prilagođen srpskim uslovima rada i mogućnosti, možete pronaći i na sajtu Ministarstva zdravlja.